Na stadionu Luke je održan sastanak kojim je koordinirao Edin Hakanović u prisustvu potencijalnih budućih članova novog upravnog odbora nogometnog kluba Bosna Visoko. Cilj sastanka je bio dogovor za održavanje skupštine kluba u što skorije vrijeme, a nakon toga i formiranje upravnog odbora koji će kasnije izabrati i predsjednika kluba. U klub se vratio Vesila Šlama, dugogodišnji igrač Bosne i sekretar kluba, kao i Banks Ademović koji je također u proteklom periodu povremeno bio angažovan na poslovima sekretara u klubu. Sastanku su pored Akanovića prisustovali Zijad Breščić, Nermin Kadrić, Sakvi Porča, Sejad Zerdo, Mirza Alimanović, Fikret Frljak, Emir Vračo, Ferid Hadžijakubović i Adnan Jašarspahić. Interesantan zaključak sastanka osim dvije ključne stvari o održavanju Skupštine koja bi se trebala desiti do kraja naredne sedmice i formiranja novog upravnog odbora je da će šef stručnog štaba i dalje ostati Faruk Kulović. Prezentirani su podaci o finansijskom poslovanju kluba gdje je konstatovano da je nogometni klub Bosna zdrav klub sa ambicijom da se u nastavku prvenstva konsoliduju redovi, dovedu adekvatna pojačanja, potvrdi opstanak u drugoj ligi centar i stvore preduslovi da se u narednoj sezoni uz pomoć privrednika i nove gradske administracije predvođene gradonačelnikom Mirzom Ganićem krene ka osvajanju prvog mjesta i povratka u prvu ligu Federacije Bosne i Hercegovine gdje je objektivno i mjesto renomirano renomiranom klubu kakav je nogometni klub Bosna. Podsjetimo, Visočani su jesenju u polusezonu u drugoj ligi centar okončali na razočaravajućem 11. mjestu sa svega 19 osvojenih bodova. Mnogobrojni navijači u Kraljevskom gradu u bliskoj budućnosti očekuju pozitivne promjene koje bi u konačnici trebale donijeti mnogo više razloga za optimizam i zadovoljstvo.